Na polugodišnjem koncertu u publici su se predstavili svi horovi ove muzičke škole, orkestar gitara, 2 orkestra harmonika osnovne i srednje muzičke škole, solisti i kamerni ansambli. Nastupilo je oko 150 osnovaca i srednjoškolaca, među njima i Nina Fuštar i Marijana Baljak. Ovo je kraj našeg prvog polugodišta, pokazujemo ono što smo uradili, najbolje tačke i ono što je nekako najefektnije ćemo sad predstaviti publici. Ovaj koncert predstavlja naš cjelokupan rad ovog polugodišta i trudimo se na njemu da pokažemo sve što smo uradili tokom ovog polugodišta i naučili. Poznato je da je muzička škola u gradu na Sani rasadnik vrsnih muzičkih talenata. Na rad i uspjeh učenika ove škole ponosni su i profesori. Cilj koncerta je da se pokaže rad naših učenika i naših profesora, to je glavni cilj, i cilj je naravno da se promoviše naša kultura i da djeca imaju radost u stvaralaštvu i da osjete javne nastupe, kao i za nas profesore da organizujemo tako jedan veliki skup kao što je ovaj. Muzičku školu u gradu na Sani pohađa 350 učenika, od kojih je 60 u srednjoj školi. Koncert je bio humanitarnog karaktera za našu sugrađanku Nikolinu Dragojević, kojoj je hitno potrebna transplantacija bubrega.